sve što vas interesuje na jednom mestu. Vaša dnevna doza. Prijavite se. Nekadašnji fudbaler iz Bosne i Hercegovine Almin Raščić brutalno je pretučen nakon čega su mu napadači pucali u glavu. On je hitno prevezen u Sarajevo gdje je operisan, trenutno je u komi. Njega su na kućnom pragu za sada nepoznate osobe prvo pretukle palicama, a zatim su mu pucali u glavu iz vatrenog oružja. Istraga je u toku, saopštili su iz tužilaštva Bosne i Hercegovine.